Tebi koja se nalaziš usred bure i nemira ovoga sveta, uskoro će idući po vodi doći Hristos i jednom rečju naređenja svog utišati sve đavolske oluje što su navalile na tebe. Stoga kao da si na sredini mora, očekuj Hrista koji će doći k tebi i u srcu svom vapi sa prorokom govoreći: što si klonula, dušo moja, i što me smućuješ. Uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti, Spasitelja moga i Boga moga. I ovo znaj, zaštita nije sigurna kada biva od čoveka, jer Sveto pismo kaže: proklet čovek koji se uzda u čoveka i blagosloven čovek koji se uzda u Gospoda. Čuvaj se čvrsto i budno od svih grehova, i samo od Boga išti utehe, držeći zapovesti njegove. Svetlosti uvek prethodi tama, a posle bolesti vraća se zdravlje i posle smrti nastupa život. Ti pak, o besprekorna služiteljko Hristova, svom mišlju priveži sebe za krst Hristov i pripremi sebe za delo Gospodnje. A kad u tom delu poslužiš po svojoj želji, tada ćeš sa slavom učeništva preći ka Hristu.